Centar za upravljanje u vanrednim situacijama otvoren je sredstvima Ministarstva za vanredne situacije Ruske federacije. Rusko-srpski humanitarni centar otvoren je 25. aprila 2012. godine, a namenjen je za brzo reagovanje kod požara, prirodnih katastrofa i tehnoloških havarija. Veliki je značaj ovog centra za upravljanje koji je u Srpsko-ruskom humanitarnom centru otvoren zapravo juče, a mi danas prisustvujemo i demonstraciji i funkcijama koje će taj centar imati u budućnosti. Pre svega, bliže i jača konekcija sa Ministarstvom za vanredne situacije Ruske federacije sa zaposlenima u Srpsko-ruskom humanitarnom centru i kao što ste imali prilike da vidite, ta brža komunikacija znači i brže reagovanje. To je ono što smo imali prilike da vidimo u maju tokom majskih poplava. Znači već 15. maja popodne ruski spasioci su bili u Obrenovcu, to je samo zahvaljujući dobroj komunikaciji, dobroj saradnji koju imamo sa Srpsko-ruskom humanitarnim centrom. Veliki je značaj dakle, da ovaj centar se razvija, to je pre svega na dobrobit građana Srbije. Kodirektor humanitarnog centra Viktor Safjanov rekao je da će zajedno sa Srpskim ministarstvom Srpsko-ruski humanitarni centar i dalje učestvovati u svim operacijama gde je to potrebno, a da će komunikacija u buduće biti još bolja. Ruski i srpski predstavnici sektora za vanredne situacije prisustvovali su pokaznoj vežbi gašenja požara na naftnim postrojenjima. Pored Srbije, spasioci iz ovog centra pokrivaju i područje celog regiona od Hrvatske, Crne Gore i Makedonije. Predstavnici Srpsko-ruskog humanitarnog centra grada Niša i Univerziteta u Sankt Peterburgu potpisali su danas u Nišu sporazum o saradnji u obuci i osposobljavanju mladih stručnjaka za delovanje u vanrednim situacijama. Oni se opremaju opremom za spasavanje sa visina, penju se u stepenice.